Američka agencija AP prenela je da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić jedan od retkih lidera u Evropi koji je komentarišući proteste u SAD-u otvoreno podržao američkog predsjednika Donalda Trumpa. AP citira jučerašnju Vučićevu izjavu za televiziju Pančevo da se nada da će SAD izaći iz ove krize i ističe da je predsjednik Srbije poželeo sreću američkom predsjedniku. Agencija piše i da je Vučić rekao da se Trump suočava sa ozbiljnim i teškim neprijateljem dok pokušava da uguši masovne proteste zbog smrti Afroamerikanca Georgea Floyda tokom policijske akcije u Minneapolisu. Prenosi i komentar srpskog predsjednika za kojeg navodi da je populista povodom otkaza koji je srpski fudbaler Aleksandar Kataj dobio u klubu Los Angeles Galaxy zbog objava njegove supruge na društvenim mrežama. AP navodi da je supruga fudbalera pozvala policiju da ubije demonstrante nazivajući ih stokom odvratnom. Agencija navodi da je Vučić rekao da takva odluka kluba samo govori o hajci koja se vodi protiv predsjednika Trumpa.